Čast mi je što sam danas prisutna na Rotary Business Forumu koji se organizuje u našem gradu, našem okrugu. Sam naziv Open Rotary Balkan sa temom foruma budućnost regionalnog razvoja i prekogranične saradnje znači mnogo, jer se po prvi put organizuju u Srbiji sa ciljem većeg doprinosa lokalnom ekonomskom razvoju. Ovakav vid međunarodnog skupa na našoj teritoriji ima još jedno opravdanje, jer mi kao granični okrug sa Republikom Bugarskom učestvujemo u velikom broju projekata u prekograničnoj saradnji sa izuzetno visokim procentom realizacije, imamo izuzetno važan strateški položaj. Na jednom mjestu okupiti domaće i strane privrednike, potencijalne investitore je veliki uspeh, a sa druge strane naša okrug ima potencijala da podrži svaku novu inicijativu i time obezbedi nove radne uslove za naše sugrađane. Na ovaj način uspostavit ćemo i bolju saradnju u okruženju kroz ekonomsku agendu Otvorenog Balkana. Napredak i prosperitet privrede nam je uvijek bio u fokusu, ovim samo to i potvrđujemo i na ovaj način dajemo doprinos daljem razvoju privrede, jer je nesumnjivo ona stup jednog savremenog i stabilnog društva. Ovog puta koristim priliku da Rotarijancima i čestitam rođendan, da slavite još dugo godina i još dugo godina da postavite. Hvala.